Ако клиент, гост, хоче приватни плес, поведете го горе у собу, покажат ќе вам и одиграте приватни плес. Каков приватни плес? Приватни. Немој да ми се секириш. Ја вас штитим. Film Sestri govori o teškoj sudbini devojaka koje su žrtve trgovine ljudima. Autori filma su željeli da na ovaj način utiču na podizanje svesti javnosti o ovom problemu. Na ovu temu snimljeno je svega 15 igranih filmova u svetu, što je veoma malo, rekla je glumica Ivana Šćepanović nakon projekcije filma. Da shvatimo da ne može samo da se dogodi nekome ko ima egzistencijalnih problema, što svi znamo da se događa u takvim slojevima stanovništva, nego da može se dogoditi bilo kojoj devojci sa bilo kojim problemom ili ne problemom. Tokom prošle godine služba za koordinaciju zaštite žrtava trgovine ljudima identifikovala je ukupno 89 osoba. Od tog broja 61 osoba je prepoznata kao žrtva, a 28 kao moguće žrtve ovog krivičnog dela. Identifikovane žrtve su pretežno žene, državljanke Srbije. Identifikovane su samo 4 strankinje iz Rumunije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Crne Gore. Deca čine 47% identifikovanih žrtava. Trgovina ljudima se obavlja zbog seksualne eksploatacije 34 slučaja, radne eksploatacije 4, prosjačenja 12, sklapanje prinudnog braka 4, prinude na vršenje krivičnih dela 1 i pokušaja usvojenja 1 slučaj. U proteklih 10 godina po podnetim krivičnim prijavama bilo je 400 žrtava trgovine ljudima. U decembru 2008. godine pred Okružnim sudom u Subotici jedno lice je bilo osuđeno za trgovinu ljudima na 10 godina zatvora i to je do sada najviše izrečena kazna za navedeno krivično delo. Jedna od prvih policijskih uprava koja je podnela krivičnu prijavu za trgovinu ljudima, u tom smislu su i u cilju upravo podrške takvim aktivnostima i od međunarodnih donatora dobili su određena sredstva, ali i u cilju zaštite žrtava trgovine ljudima, i zato je i bitno i zato smo i došli u Suboticu, zato što mislimo da je veoma bitno da se dođu one jedinice, one policijske uprave koje upravo se bore protiv trgovine ljudima i na najefikasniji način štite žrtve trgovine ljudima. Trgovina ljudima je danas toliko uobičajena da predstavlja treću najprofitabilniju kriminalnu aktivnost u svetu, posle trgovine drogom i oružjem. Ovaj projekat je jedan od pobednika konkursa Evropske unije, podrška medijima u oblasti evropskih integracija, a dobio je i donaciju Međunarodne organizacije za migracije. Realizovan je uz pomoć vlade Republike Srbije i uz logističku podršku svih vladinih i nevladinih organizacija koje se bave ovom problematikom.